Umetnost očara na prolećnim duhom naziv je izložbe koja je otvorena u klubu osoba sa invaliditetom Korak napred u Birčaninovoj ulici. Pored stvaralaštva i kreativnosti, koordinatorka ovog kluba Svetlana Janković-Beljanski osvrnula se i na dosadašnje aktivnosti udruženja i planove za budućnost. Pa izložba je posvećena uglavnom prolećnom duhu, svetlini aranžmani i zapitajima nekakve prirode i sa akcentom na dolazeći uskočne praznike, tako da uglavnom je tema izložbe uskoč uz neke prolećne motive. Učestvovalo je, sad nam ima to u kontinuitetu, jedno od 5 do 10 članova dolazi, neki dolaze redovno, neki dolaze povremeno, a uglavnom to je broj koji je učestvovao baš na kreativnoj izložbi, na pripremi ovih kreativnih predstava. A dok su drugi korisnici kluba uključeni u druge aktivnosti, ima ih oko 90 na godišnjem nivou, ima ukupno korisnika, odnosno članova. Predstojeće aktivnosti kluba odnose se na fotografisanje u prirodi i sakupljanje prirodnih materijala za kreativne i ostale radionice u okviru kluba. Također planiramo i da ostavimo saradnju sa medijima, institucijama na polju praćenja dešavanja u oblasti politike invalidnosti, odnosno u pitanjima koje se tiču osoba sa invaliditetom, kako mediji gledaju na pozicije osoba sa invaliditetom, kako izostavaju oni kojim pravima. To će biti ujedno i tema našeg javnog rada koji treba da krene od 1. aprila, tako da na njemu će biti angažovano 5 osoba sa invaliditetom koji će vjerovatno kontaktivati većine medijskih kuća. Koordinatorka ovog kluba osvrnula se na jednu uslugu članova koja za sada daje rezultate. To je inače, pored ove usluge kluba osoba sa invaliditetom, pruža još jednu veoma značajnu uslugu lični pratilac deteta koja se realizuje od septembra mjeseca ove godine, po 2016. godine, a i koja je malo kasnila zbog nekako dozvavajući kogodnosti i zvanično je počela negdje u decembru mjesecu, da sada 600 djece je obuhvaćeno uslugom i 3 roditelji djeca, a i škole u kojima se nalaze djeca, koja su dobila uslugu, su prezadovoljni uslugom. Jedan deo sredstava je da uslugu je obezbedilo samo društvo, a drugi deo se financira putem javne nabavke preko grada. Janković-Beljanski najavila je 2 pozorišne predstave članova ovog kluba, koje će biti uvod u naredni poduhvat koji bi trebalo da bude realizovan za tešnjanske večeri.